Građani i pravna lica sa teritorije opštine Inđija bili su u obavezi da do 31. marta podnesu poresku prijavu na imovinu. Da podsjetimo, nakon osnivanja odeljenja prvi zadatak je bio pravljenje baze podataka poreskih obveznika, kako bi se stvorila dobra osnova za kvalitetno određivanje posla. Donedavno se poreska prijava podnosila Republičkoj upravi javnih prihoda, međutim, sada je nadležnost preneta na lokalnu samoupravu. S obzirom da su 31. marta građani i pravna lica svoje poreske prijave slali odeljenju za utvrđivanje i naplatu poreza do kasnih popodnevnih sati, informacija o broju pristiglih prijava biće poznata do petka 3. aprila. Oni koji to nisu učinili na vreme, snosit će posljedice koje je propisao zakonodavac.